Likovni konkurs Kultura je ljubav Dom kulture u Knjaževcu raspisuje već 5 godina. Ove godine pristiglo je mnogo radova, a za najbolje obezbeđene su i nagrade. Prvi put učestvujem na ovakvim konkursima i dobila sam prvo mesto. Ja sam crtala koju igračku želim. Dobila sam drugo mesto na ovom konkursu. Ja sam crtala mene i drugaricu i jednoroga. Srećna sam što sam nagrađena. Na konkursu su učestvovala deca iz knjaževačkih vrtića i osnovnih škola. U kategoriji od 1. do 4. razreda najbolji su radovi Alekse Miljkovića, Petra Miljkovića i Natalije Jovanović. U kategoriji od 5 do 7 godina Petre Vučić, Mije Radenković i Staše Kostić. Najbolji u kategoriji dece od 4 do 5 godina su radovi Jane Gajić, Sofije Radenković i Mile Janković, a među najmlađima od 3 do 4 godine radovi Aleksije Janković, Irine Nikolić i Mije Jelenković. Specijalna nagrada dodeljena je udruženju Živeti zajedno. Dom kulture Knjaževac već 5 godina organizuje konkurs pod nazivom Kultura i ljubav. Svake godine sve veći broj dece nam se javlja po konkursu i mi smo zaista srećni zbog toga. Cilj ovog konkursa je da nam deca pokažu svoje želje, ono što oni vide i na način na koji vide zapravo svet, tako da je svaki ovaj crtež poseban. Žiri u sastavu Mihajlo Ristić i Tanja Vidojković imali su tu čast i zadatak da od pristiglih radova odaberu najbolje. U velikoj galeriji Doma kulture izložba dečijih radova otvorena je za posetioce.